Dobar dan, dragi petaci. Dobrodošli na još jedan čas biologije. Ja sam Urošević Mladena, a mi nastavljamo beskrajnu priču o životu na zemlji, jer svako novo saznanje i razumevanje kako i zašto se nešto dešava donosi i bezbroj novih pitanja. A naša nova nastavna jedinica glasi: organizmi su građeni od ćelija, jednoćelijski, višećelijski organizmi. Engleski prirodnjak Robert Hooke posmatrao je različite predmete pod mikroskopom koji je sam usavršio. Jednog dana, 1665. dok je posmatrao tanak presek kore hrasta plute, uočio je i nizove komorica koje su ga podsjetile na ćelije pčelinjeg sača. Tako ih je i nazvao ćelijama. Dakle, godinu 1665. pamtimo kao godinu otkrića ćelije, kada je Robert Hooke slučajno otkrio ćeliju i dao joj naziv. Daljim usavršavanjem živih bića i njihovih delova pod mikroskopom, došlo se do saznanja da su sva živa bića građena od ćelija. A evo kako se to desilo. 1838. godine nemački botaničar Matthias Schleiden i nemački zoolog Theodor Schwann, nezavisno jedan od drugog, posmatrali su biljnu i životinsku ćeliju i došli su do zajedničkog saznanja da su sva živa bića građena od ćelija, prema kome je 1839. godine uspostavljena ćelijska teorija. Zbog toga je, pored ostalih osobina ćelijska građa, još jedna zajednička osobina svih živih bića. Za ćeliju možemo reći da je najmanji deo tela koji u sebi objedinjuje sve osobine živih bića. Ćeliju definišemo kao osnovnu jedinicu građe i funkcije svih živih bića. Sva živa bića su izgrađena iz ćelija. Bilo da se radi o beloj radi, komarcu, bakteriji, žirafi ili čoveku. A sve životne funkcije živih bića zasnovane su na svojstvima i sposobnostima ćelija i procesima koji se dešavaju u njoj. Osnovna građa svih ćelija je slična. Ali ako uporedimo biljnu i životinsku ćeliju, možemo uočiti i neke razlike. Biljna ćelija će u središnjem delu imati krupnu vakuolu koja služi kao rezervoar vode i hranljivih materija. Pored toga, biljna ćelija će imati hloroplasti koje sadrže hlorofil koji biljkama daje zelenu boju. A imaće i ćelijski zid koji biljkama daje, odnosno biljnoj ćeliji daje, dodatnu čvrstinu. Ćelije mogu biti raznovrsne. Mogu biti male i velike, štapićaste i loptaste, obojene ili bezbojne. Pored oblika i boje, one se razlikuju i po ulozi koju imaju u organizmu. No ipak, njihova osnovna građa je slična.
A osnovni delovi svake ćelije su ćelijska membrana, citoplazma i jedra. Ćelijska membrana, omotač, obavija ćeliju, odvaja je od spoljašnje sredine u kojoj se ćelija nalazi, daje joj oblik i štiti od različitih uticaja iz okolne sredine. Kroz ćelijsku membranu vrši se razmena supstanci sa sredinom koja je okružuje. Između ćelije i sredine koja je okružuje. Ali ćelijska membrana kontroliše koje će supstance moći da uđu u ćeliju, a koje će iz nje izaći. I za tu osobinu ćelijske membrane kažemo da se zove selektivna propustljivost. Dakle, selektivna propustljivost znači da, uslovno rečeno, ćelijska membrana bira koje će supstance da uđu u ćeliju, a koje će iz nje da izađu. Unutrašnjost same ćelije ispunjava citoplazma. To je gusta tečnost koja se uglavnom sastoji od vode u kojoj su rastvorene mineralne soli, šećeri, masti i belančevine. Ali i pored toga, u citoplazmi se mogu uočiti i neka sitna telaštva. A oni se zovu ćelijske organele. Ćelijske organele mogu biti različitog oblika i veličine, a to zavisi od uloge koju obavljaju u ćeliji. I ćelijske organele možemo porediti sa organima u organizmu. A najkrupnija ćelijska organela je jedro. Jedro upravlja procesima u ćeliji. Obavijeno je jedrovom membranom. To je glavni kontrolni i regulativni centar ćelije i uglavnom je centralno pozicioniran. U jedru je smešten i genetički materijal, odnosno nasledni materijal. Ali postoje organizmi koji nemaju jedro, to jest nemaju organizovano jedro, nemaju jedrov omotač. I kod njih je nasledni materijal slobodan od citoplazmi, rasut po citoplazmi. Primer za to su bakterije. A bakterije su veoma sitni organizmi, oni su sitni od biljne životinske ćelije od 10 do 100 puta. Ali ipak, iako nemaju ni jedro, ni ćelijske organele, obavljaju sve životne aktivnosti. Dakle, bakterije su organizmi koje čini samo jedna ćelija i u njoj se odvijaju sve životne aktivnosti. Što se tiče veličine ćelija, uglavnom rekli smo da je to da je sitna i da se može da se ćelije mogu uočavati samo pomoću mikroskopa. Dakle, većina ćelija je veoma sitna, ali ipak postoje neke ćelije koje se mogu videti golim okom. To su, na primjer, biljna vlakna pamuka, lana, konoplje, jaja riba, žaba, ptica. Ćelije mogu imati različit oblik. Njihov oblik zavisi od mesta na kome se nalaze i uloge koju imaju u organizmu. A može biti loptast, pločast, vretenast, cevast, nepravilan. Dok neke ćelije krvi nemaju stalan oblik,
već ga menjaju. U zavisnosti od broja ćelija koje ih izgrađuju, živa bića se dele na jednoćelijske i višećelijske organizme. Jednoćelijski organizam čini samo jedna ćelija i sve životne aktivnosti se odvijaju u njoj. Kada ćelija dostigne određenu veličinu, ona se podeli, a dve novonastale ćelije nastavljaju život nezavisno jedna od druge, kao jednoćelijski organizmi, naravno. U jednoćelijske organizme ubrajamo sve bakterije, praživotinje, neke alge i neke gljive. Međutim, neke vrste jednoćelijskih organizama, iako su sposobne za samostalan život, one ostaju da žive zajedno, obrazujući kolonije. Jedan primjer kolonije predstavljen je ovdje na slici, kolonija alge Volvox. Neki naučnici smatraju da su kolonijalni organizmi preteče višećelijskih organizama. Evo i nekih primjera jednoćelijskih organizama, jedna praživotinja, papučica i kvasac. A sva ostala živa bića su višećelijska. Evo ovdje možemo da primetimo i neke životinje, biljke, insekte. I kao što samo ime kaže, višećelijski organizmi su izgrađeni iz više ćelija. Tu spadaju višećelijske alge, biljke, životinje i većina gljiva. Ćelije koje grade višećelijski organizam rastu, razvijaju se i razmnožavaju deobom. A za razliku od jednoćelijskih organizama, gdje se svi životni procesi, sve aktivnosti dešavaju u jednoj ćeliji, kod višećelijskih organizama je došlo do podele rada. Pa skup ćelija zajedničkog porekla, sličnog oblika, veličine i građe, koji zajedno vrše iste uloge, nazivaju se tkivo. Ovdje imamo prikazano srčano mišićno tkivo. Evo, učestvuju izgradnje srca. Poprično prugasto mišićno tkivo koje učestvuju izgradnje mišića, odnosno ovdje konkretno mišića nadlaktice. Glatko mišićno tkivo u izgradnji unutrašnjih organa, konkretno želuca. A više tkiva koji su međusobno povezani, tako da vrše istu funkciju, grade organ. Primjeri organa kod životinja su mozak, srce, pluća, bubrezi, jetra, želudac, dok kod biljaka organi su koren, stablo, list, cvet, plod i sjeme. Pa evo, možemo primetiti da uloga želuca je u varenju hrane. Dakle, želudac vari hranu, a pluća imaju ulogu u disanju. A najveći organ u telu čovjeka je koža. Uloga kože je da štiti telo od mikroorganizama koji izazivaju bolesti, da štiti
od UV zračenja i brojne druge uloge. A više međusobno povezanih organa koji zajedno obavljaju određene životne funkcije čini sistem organa. Malo pre smo imali prilike na jednom slajdu da vidimo želudac koji učestvuje u varenju hrane, pa on pripada digestivnom sistemu, odnosno sistemu organa za varenje, pluća koje imaju ulogu u disanju, pripadaju sistemu organa za disanje, odnosno respiratornom sistemu. Znači, primjeri nekih sistema organa su sistem organa za varenje, sistem organa za disanje, sistem organa za izlučivanje, reproduktivni sistem itd. Dok su međusobno povezani sistemi organa, grade jedinstvenu celinu ili učestvuju u izgradnji organizma. Evo, imamo primjer, znači organizam kao jedinstvena celina međusobno povezanih sistema organa. Biljke su višećelijski organizmi, što znači da i one imaju tkiva i organe, iako se oni dosta razlikuju od organa kod životinja. Biljne organe smo podijelili na vegetativne i reproduktivne. Organi koji omogućavaju biljci da raste, odnosno da se hrani, da raste i da se razvija, nazivaju se vegetativni organi. I tu spada koren, stablo i list. Ali, pored njih, biljke imaju i organe koji im omogućavaju razmnožavanje. To su cvet, plod i seme i nazivaju se reproduktivni organi. Za razliku od jednoćelijskih organizama koji se sastoji od samo jedne ćelije koji obavlja sve funkcije, kod višećelijskih organizama je došlo do podjele rada. Tako i kod biljaka neke grupe ćelija, tkiva i organi obavljaju jednu životnu funkciju. Naprimjer, list je zadužen za pravljenje hrane i razmenu gasova sa spoljašnjom sredinom, dok je cvet zadužen za razmnožavanje. Pa da ponovimo. Šta je ćelija? Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića. Pokušajte da kada postavim pitanje pre mene date odgovor. Ko je otkrio ćeliju? Ćeliju je otkrio Robert Hooke. Rekli smo da se sećamo one 1665. godine kada je engleski prirodnjak posmatrajući različite Da se podsjetimo, ovdje imamo prikazan jedan šematski prikaz ćelije. Pa, kada ja postavim pitanje, vi pokušajte da pre mene date tačan odgovor kako bismo vidjeli vaš napredak, odnosno da biste sami vidjeli koliko ste danas mogli da naučite slušajući mene na času. Šta je ćelija? Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića.
možemo reći da je ćelija strukturalna i funkcionalna jedinica svih živih bića. Ko je otkrio ćeliju? Ćeliju je otkrio Robert Hooke 1665. godine, dok su ćelijsku teoriju postavili Matthias Schleiden i Theodor Schwann 1839. godine. Koji su osnovni delovi ćelije? E sada možemo da posmatramo ovaj crtež. Osnovni delovi ćelije su ćelijska membrana koja štiti ćeliju, obavija je, štiti je, daje joj oblik, određuje njenu veličinu, također kontroliše koje će materije ući u ćeliju, a koje će iz nje izaći. Možete li da se setite ostalih osnovnih delova ćelije? Pa rekli smo da je sama unutrašnjost ćelije ispunjena citoplazmom. U citoplazmi su uronjene ćelijske organele i najkrupnija ćelijska organela je jedro. Dakle, ponavljamo zajednički. Osnovni delovi ćelije su ćelijska membrana, citoplazma i jedro. Koja organela upravlja procesima u ćeliji? Jedro. Jedro je najkrupnija ćelijska organela, to jest glavni, kontrolni i regulativni centar ćelije. On upravlja procesima u ćeliji. Također možemo da se prisjetimo da je u jedru smešten i nasledni materijal. Navesti jednoćelijske organizme. U jednoćelijske organizme ubrajamo bakterije, praživotinje, neke alge i neke gljive. A šta je tkivo? Skup ćelija zajedničkog porekla, sličnog oblika, veličine i građe, koji zajedno obavljaju iste funkcije, naziva se tkivo. I najzad, da ponovimo šta je organ, pa više tkiva koji su međusobno povezani, tako da vrše istu funkciju, grade organ. Primjeri nekih organa su srce, pluća, želudac, bubrezi, jetra, a kod biljaka su to koren, stablo, list, cvet, plod i seme. Danas vas pozdravim.